Posle dvonedeljne pauze, rukometaši Bana ovog vikenda nastavljaju svoje prvenstvene obaveze. U 20. kolu prve lige naš tim će ugostiti ekipu Vrbas Karneks, trenutno drugoplasirani tim na tabeli i jednog od glavnih kandidata za ulazak u najelitniji rang. Na drugoj strani, Raščani će tražiti drugu pobedu u nastavku sezone, a za to će im u svakom slučaju biti potrebna podrška sa tribina. Susret Bane Vrbas Karneks na programu je sutra u sportskoj hali u Raški, počinje u 19 sati. Također sutra, ali 3 sata ranije, na parket će i rukometašice Raške, koje će na premijeri pred svojim navijačima ugostiti na ISU 2 iz Niša. Utakmica počinje u 16 časova. Fudbaleri Bana prolećni deo zonske lige grupa Morava započeli su pobedom prošle nedelje nad komšijama iz Novog Pazara. U 17. kolu Beli će na svom terenu ugostiti Vodojažu iz Kragujevca. Naš zonaš je favorit i sve osim pobede bilo bi iznenađenje. Ovaj meč na gradskom stadionu igra se u nedelju i počinju 14 sati i 30 minuta. Prvi meč u novoj godini sutra će odigrati fudbaleri Rudara, koji započinju prolećni deo sezone u Ligi Raškog okruga. U derbiju 16. kola Zeleno-Crni će ugostiti ekipu Grdica, tim koji ima bod više u odnosu na Baljevčane. Utakmica u Baljevcu igra se sutra, a početak je zakazan za 15 sati i 30 minuta. U prvom prolećnom kolu Međuopštinske lige Kraljeva fudbaleri Granita dočekuju Jedinstvo iz Godačice. Susret u Jošaničkoj banji na programu u nedelju od 15 sati i 30 minuta. Košarkaši Bana imaju priliku da zabeleže drugu zastupnu pobedu. U 20. kolu druge srpske lige grupa Zapad oni će u nedelju od 18 sati na svom parketu dočekati Zlatibor iz Čajetine. U 15. kolu međuregionalne lige od Bekašice Bana u nedelju u sportskoj hali u Raški ugostit će Novi Pazar. Utakmica počinje u 15 sati i 30 minuta. U 15. kolu regionalne futsal lige fudbaleri kluba Malog fudbala Raška gostuju u Valjevu, gde će se sutra sastati sa ekipom RB 014.